Nakon više od 15 mjeseci od početka epidemije u Crnoj Gori, epidemiološka situacija je na zavidnom nivou, poručila je u razgovoru za Novu M šefica Kancelarije Svjetske zdravstvene organizacije u Crnoj Gori Mina Brajović. Naša država je, dodaje Brajović, na dobrom putu u smislu efikasnog odgovora na pandemiju COVID-19. Upravo iz razloga što je Crna Gora u proteklom periodu zaista dosljedno insistirala na sprovođenju svih onih preporučenih javnozdravstvenih mjera koje prekidaju taj lanac transmisije i na vakcinaciji. Naravno, ovaj rezultat i, rekla bih, zajednički uspjeh bez sumnje i građana i vlasti Crne Gore je nešto što bi svakako trebalo posmatrati, interpretirati i u širem kontekstu. I što se tiče tog šire konteksta, prije svega recimo na globalnom nivou mi vidimo zaista neke dobre i ohrabrujuće trendove. Vidimo primjera radi da u proteklih 7-8 sedmica već imamo taj neki trend opadanja broja i novih slučajeva, novooboljelih i također smrtnih slučajeva. U Crnoj Gori je dato nešto više od 288.000 doza vakcina protiv koronavirusa. Da li je to taj podatak ohrabrujući? Što se tiče regiona Evrope, distribuirano je negdje oko 530 miliona doza vakcina i u suštini na nivou regiona Evrope mi vidimo značajne diskrepancije i razlike kada je riječ o obuhvatu vakcinacijom od 0 do nekih 60% vakcinacijom, obuhvata vakcinacijom. A ono što također vidimo jeste da je taj neki prosjek obuhvata vakcinacijom, znači i prvom i drugom dozu, negdje oko 20%. Sad ono što nas u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji posebno zabrinjava jeste taj veliki jaz između obuhvata vakcinacijom u zemljama, distribucije vakcinama u zemljama visokog nivoa razvoja i u zemljama niskog nivoa razvoja. I recimo podaci najnoviji ukazuju na to da je recimo broj administriranih vakcina u visoko razvijenim zemljama 63 puta veći u odnosu na zemlje niskog nivoa razvoja. Nesporna je činjenica da su nacionalne vlasti uložile izuzetno velike napore, ali uprkos tome Crna Gora se, ističe Brajović, suočava sa velikim brojem izazova kada je posrijedi sprovođenje imunizacije. Tu prije svega mislim na ovo pitanje ograničena prosto količina vakcina, ograničenje tog tipa, drugo problemi u smislu dostupnosti, treće imamo veliki pritisak također antivakcinalnog lobija koji se onda normalno prevodi i prenosi i transformiše u situaciju da naši građani, kao i svugdje u svijetu, zapravo oklijevaju da prime vakcinu. Mjere u Crnoj Gori su znatno ublažene. Kakav je vaš stav? Da li ćemo na jesen platiti ovo popuštanje mjera? Mislim da Crna Gora, nakon ove, da kažem, značajno popravljene epidemiološke situacije, svakako ima razloga za optimizam i jedan veći nivo samopouzdanja, ali ja bih ipak rekla da to treba da bude jedan oprezni optimizam, jer daleko smo mi od kraja pandemije. Rizik od infekcije jeste nešto niži, ali nije i daleko toga da je nultog nivoa. U nekim evropskim zemljama se pojavio novi soj virusa poznati kao Delta. Postoji li bojazan da dođe do nas i koliko vakcine štite od novih sojeva? Prema našim podacima, Delta soj virusa je registrovan što se tiče Evrope u 33 zemlje. Regiona Evrope. Mislim da je negdje i realno očekivati da je u principu samo pitanje trenutka. Neke naše procjene su, s obzirom da vidimo da se intenzivira ta transmisija, naše procjene su da će za nekoliko sedmice, par mjeseci, u principu Delta soj biti uspostavljen kao dominantan soj u cirkulaciji. Sve vakcine koje je prekvalifikovala Svjetska zdravstvena organizacija i koje su odobrene od Evropske agencije za lijekove i dalje su djelotvorne i učinkovite na visokom nivou, u smislu da sprječavaju težu kliničku sliku, teže simptome i smrtni ishod, poručuje Brajović. Zbog toga je, zaključuje, veoma bitno vakcinisati se, kao i pridržavati se javno zdravstvenih mjera, distanca, ruke, maska.